Zbog naleta novih obilnih padavina, sinoć je u Gornjem Zoviku na lokalitetu Peškiri južno od Brčkog došlo do bujične poplave. Izlila se rijeka Zovičica i oštetila putnu komunikaciju koja je jedina veza ovog mjesta sa ostalim naseljima u okolini. Koliko je ozbiljno govori nam i činjenica da djeca jutros nisu išla u školu. Predsjednik mjesne zajednice nije želio da se oglašava tim povodom, ali mještani Gornjeg Zovika koji smo zatekli na licu mjesta jesu. Kažu da problem nije novi jer se već godinama sa svakom ozbiljnijom kišom ove slike ponavljaju. Sinoć predveče, znači krenulo je to nagla kiša ono padat i to je u roku, ne znam, minute, ono je izlilo van gore ovaj prvi propust. To je ovdje već granja nosi, dere, znači sve čita u cestu. 9 godina, sad će biti u 8 mjesecu. Ništa se nije riješilo po tom pitanju. Jedino rješenje bi bilo da se hitno očiste korita rijeka, postave potporni zidovi i napravi širi propust mosta. Vlasti su im, kažu, obećali sredstva za sanaciju, ali za sada su to samo pusta obećanja. Stvar je samo u tome što nisu odmah kad su radili asfalt, da su mostove. Nek su ostali ovi betonske cijevi, znači, i to je stvaralo probleme. Da su bili odmah urađeni pravi mostovi, znači sa širim propustom, ne bi se ovo vjerovatno dešavalo. Znači, ja. Obećavali su prošle godine kao ima tu izvojeno je nekih i novaca za ove propuste, pa te projekat, pa ja ne znam, za toliko treba da projekat ova dva mala, ajmo reći mostića. Ovaj problem bi, ako se uskoro ne riješi, mogao postati domino efekat i prouzrokovati nova klizišta i bujice cijelom dionicom puta te potencijalno ugroziti život građana i normalan protok saobraćaja. Probleme stvara nam non stop, znači ne smiješ, ako malo jača kiša moraš biti oprezan. Za auto, evo sinovi sam auto teško spasio. Znam. Iz javnog preduzeća Putevi kažu da prate stanje na terenu i da će djelovati u skladu sa situacijom. Naglašavaju da su najveće štete pretrpjela podbrdska mjesta Majevici. Javno preduzeće Putevi sa svim svojim raspoloženim sredstvima je po pozivu građana izašlo na teren i vrši sanaciju i otklanjanje svih šteta koje su nastale. Djelovat ćemo prioritetno i u narednom periodu nakon prestanka padavina sanirati sve nastale štete. U Zoviku je nastala šteta na putu na dionici oko 100-150 metara gdje je voda izlila iz svojih korita, kanala i uništila pa 90% puta. Obzirom da su intenzivne padavine najavljene i narednih dana, u slučaju sličnih situacija građani mogu kontaktirati javno preduzeće Puteve pozivom na infobroj ili prijavom u mjesnoj zajednici sa kojima je ovo preduzeće u kontaktu.